Radovi na izgradnji šetališta u Dobrobosanskoj ulici na području opštine Istočna Iliđa uveliko traju. Kako je najavljeno iz te opštine, radovi će se odvijati u nekoliko faza, a trenutno se radi na završetku prve faze. Radi se u površini od 7000 metara kvadratnim koje se popločavaju zajedno sa ovim ukrasnim žardinjerima. I opština je za ovaj projekat iz budžeta opštine izdvojeno 1.300.000 maraka. Ono što je bitno naglasiti jeste da će ovaj prostor biti u potpunosti zatvoren za saobraćaj. Izgradnja šetališta zajedno sa izgradnjom spomen kompleksa Veljine jedni su od značajnijih projekata koji se realizuju na području Istočne Iliđe. Predviđeno je da osim popločavanja bude urađeno i dodatno ukrašavanje. Najavljena je i izgradnja brojnih zabavnih i kulturnih sadržaja. Kako su nam ranije rekli iz boračke organizacije Iliđanski borac, plan je da se u tom dijelu postavi i statua doktora Miodraga Lazića. Da li će to biti ovdje u ovom nekom dijelu oko samog ambijenta, oko naše crkve ovdje, oko centralnog spomenika, da li će to biti na šetalištu, to je sad sve stvar struke, ljudi iz kulture, umjetnika, gdje ćemo mi morati da poslušamo struku, šta je to najbitnije. Mislim da je najbitnije da mi to uradimo, da postavimo tu statu, da na neki način se odužimo porodci naše glaze, jer to je nešto ono najmanje što možemo da učinimo. U narednom periodu u ovom dijelu opštine bit će izgrađena i javna garaža. Upravo sada se radi jedan parking za šetališta, a u narednom periodu radimo još jedan parking koji će sadržati dodatnih 50 mjesta, a evo u narednom periodu ćemo predstaviti jedan projekat, idejno rješenje je urađeno za jednu javnu garažu koja će sadržavati 300 parking mjesta. Stav o projektima koji se realizuju u Dobrobosanskoj ulici u Istočnoj Iliđi rekli su nam i stanovnici tog naselja. Odlično, prava stvar. Milina, pogled. Super, sve okej. Okay. Sviđa vam se? Kako da ne. Šta vam se najviše sviđa? Sve ove drveće ovo što su posadili, to je najveće. Zelenila nam fali, zelenila. Ovo je super naselje, inače mirno, tiho. I sad kada ovu zgradu završim, onda će još mirnije biti. A šetalište, pa nema ljepše ulice. Mislim, kad od toga završe do kraja tamo. Deluje urbano i liči na pravi grad, to nam se sviđa. Iako je pandemija virusa korona usporila radove, iz opštine Istočna Iliđa kažu da će oni biti završeni u predviđenom roku, odnosno u avgustu ove godine.